Sudije koje do sada imenovao predsjednik Evropskog suda za ljudska prava imenovaće predsjedništvo Bosne i Hercegovine, a mandat će im potvrđivati Državni dom naroda. Mandat stranim sudijama prestaje danom stupanja na snagu novog zakona. To su neki od članova SNSD-ovog, HDZ-ovog i prijedloga Srpskog kluba, kojim se predviđa i da troje sudija moraju biti državljani Bosne i Hercegovine. Prijedlog će u redovnu proceduru, a namjera je, kako piše u dokumentu, da Bosna i Hercegovina obezbijedi sopstveni suverenitet. SNSD-ovci kažu da uprkos stavovima nekih pravnika da Ustav ne ostavlja prostor za izbacivanje stranih sudija, nego samo za mogućnost njihovog drugačijeg izbora, ta tumačenja nemaju uporište. Ne bi se Evropska komisija tako eksplicitno i jasno izrazila u svom mišljenju da je potrebno riješiti pitanje međunarodnih sudija. Dakle, zaista ne stoji, čak i u izvještaju Pribeovom imate sličnu formulaciju. Suverenitet Bosne i Hercegovine ne derogira Republika Srpska, nego taj suverenitet derogiraju institucije visokog predstavnika i Ustavni sud, koji je koncipiran na mogućnosti da trojica stranih sudija određuju, da kažemo, sudbinu pravnih i političkih akata tako što će podržati jedan od tri naroda. Među 14 potpisnika prijedloga nema poslanika SDS-a i PDP-a. Kako kažu, prvobitni dogovor je izigran jer je plan bio da će u imenovanju jednog sudije iz Republike Srpske učestvovati Narodna skupština, dok bi dvoje sudije iz Federacije Bosne i Hercegovine imenovao federalni parlament. Ipak za sada će se i dalje držati dogovora o neodlučivanju u parlamentarnoj skupštini. Ovo rješenje je drugačije potpuno od prvog, suprotnosti sa interesom Republike Srpske, i nije dobro što se isključuje Narodna skupština iz tog procesa. Poslanici SDA nisu još vidjeli tekst zakona, ali stav ne mijenjaju. Što se tiče stranke koju ja pripadam, sasvim sigurno nije bilo nikakvih razgovora o tome zakonu ili o bilo kakvim modalitetima toga zakona. Mi i dalje ostajemo pri našem stavu, on je potpuno precizan i jasan. Ustavni sud je ustavna kategorija, njegove nadležnosti nisu propisane zakonom. Iz SNSD-a poručuju da je prijedlog, pošto je u redovnoj proceduri, moguće modifikovati i prilagođavati u skladu sa eventualnim dogovorom, a ne isključuju ni mogućnost javne rasprave. U proceduri bi se mogao naći na nekoj od narednih sjednica predstavničkog doma.